Mi Kakanjci se posebno zahvaljujemo vladi Federacije Bosne i Hercegovine na čelu sa premijerom Nerminom Nikšićom, koji su ove zadnje tri godine investirali više od 100 miliona konvertibilnih maraka u našu termoelektranu i više od 40 miliona maraka u naš rudnik. Nakon 50 godina u Kaknju je otvorena nova jama Begići i zaposleno oko 100 novih radnika. Zahvaljujemo se našem premijeru i vladi Federacije što su omogućili da se poveća budžet naše općine za 5 miliona maraka i na taj način ispravi 20-godišnja nepravda prema Kaknju i Tuzli. Da taj dan dođete na izbore, da prepoznate snagu, a to je Socijaldemokratska partija, bez koje nema države Bosne i Hercegovine u kojoj će svaki čovjek biti sretan i zadovoljan i koji će na jednak način ostvariti svoja ljudska prava. U tome nam možete pomoći svojim glasom, svojom podrškom, da ujedinjeni dođemo do pobjede koja nam je toliko potrebna. Najbolji pozdrav koji se ovdje može izreći je sretno, a sreća nam u ovakvoj zemlji itekako treba. Vi o tome odlučujete 12. oktobra, vi birate novu vlast, mada se treba zamisliti nad činjenicom da vam uporno nešto novo nude stari kandidati političkih stranaka koji su decenijama udobno udomljeni u foteljama državnih organa i institucija. Pitanje pred svake izbore koji svaki svjestan birač treba da postavi jeste šta je prethodna vlast uradila i koliko je obećanog izvršila. Mi koji iz SDP-a participiramo u vlasti čista obraza podnosimo račune. Otkad, to mi je nedavno kad smo bili ovdje u Rudniku, rekao načelnik opštine, u bivšoj državi i u ovoj novoj državi, otkad postoje vlast i vlade, nijedna vlada nije više učinila za Kakanj od ove aktuelne vlade. Zloupotrebljavaju nedavnu tragediju rudara, poput političkih lešinara, oni koji su za 15 godina u Rudnike uložili 15 miliona konvertibilnih maraka. Mi za nepune dvije godine u modernizaciju rudnika smo uložili 150 miliona konvertibilnih maraka, izjednačili topli obrok i regres i povećali plate rudarima i imamo namjeru polako i primicati onima koji imaju radnici u elektroprivredi. Dobro pazite za koga glasate, za predsjedništvo, jer dobro razmislite ko će sjesti u, citiram ga, Alijinu stolicu. Nije to Alijina stolica, u toj stolici je Bakir Izetbegović 4 godine proveo, nije uradio ništa za ovu zemlju. Prije njega je sjedio Haris Silajđić, prije njega je sjedio Sulejman Tihić, prije njega je sjedio Beris Belkić, prije njega je sjedio Halid Genjac. Ali je iz te stolice izašao prije 14 godina. Bruka je da čovjek od 50 i ne znam koliko Izetbegoviću godina da se poziva na mrtvog oca koji umro prije 12 godina i to iz stolice člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Zato ćemo ga skloniti, dovesti Bakira umjesto Bakira, SDP stranka broj 1. Hajmo na posao. Ma nije to isto, ljudi. Oni kad kopiraju, loše kopiraju. U jedinstvu. Oni misle na jedinstvu samo jednog naroda. Jedan narod, jedna nacija u modernoj istoriji, kad sva uđe u jednu stranku, završi taj narod na stramputici, a samo vođe tog naroda završe dobro dok je narod stajao iza njih i dok ga ne povodu u krivom smjeru.